Uskoro će u ruskom Kazanju biti održane igre BRICS-a. Blok BRICS sve više utiče na izgled današnjeg svijeta, dok su Brazil, Rusija, Indija, Kina i Južna Afrika, grupa zemalja sa tržištima u razvoju poznata kao BRICS, činile 19% globalnog BDP-a u paritetu kupovne moći 2001. godine. Danas, uzimajući u obzir zemlje koje su naknadno pristupile bloku, ovaj udio je već premašio 37%. Prema prognozama Bloomberga, do 2040. godine ovaj udio će porasti na 45%, što će više nego udvostručiti teškoće zemljama takozvane razvijene ekonomije iz grupe 7, G7. Ali ekonomski uspjesi BRICS-a nisu jedino što zabrinjava Zapad. Kazanj će ove godine biti domaćin igara BRICS-a, godišnjih više sportskih takmičenja između država članica ove ekonomske grupe. Prve igre BRICS-a održane su na samitima 2017. i 2018. u tri sporta. U Guangzhou u Kini, u košarci, odbojci i vušu. U Johannesburgu, u Južnoafričkoj republici, u fudbalu, odbojci i netobolu. U ovom sadašnjem vremenu i novonastalim okolnostima igre BRICS-a su nešto sasvim drugo. Mario Đuran, pomoćnik ministra za sport Republike Srpske, naš je gost sa kojim ćemo govoriti o ovome. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Da, igre BRICS-a nam stižu. 12. juna, je li tako? Da, 12. juna je otvaranje i ujedno sve vaše gledalce pozivam da gledaju. Mi smo trenutno u pregovorima s vašom medijskom kućom koja će najvjerojatnije prenositi direktno samu ceremoniju otvaranja koja će se desiti u večernjim terminima. Aha. I po svemu sudeći, prema najavama, bit će to nešto do sada neviđeno. Svi znamo šta su olimpijske igre, koliko smo svi uživali svih ovih godina, koliko smo živi u njihovim otvaranjima, u onom svemu što su nam one donijele na tim sportskim terenima. Međutim, ovo što se sprema u Kazanju je nešto što, evo i vi ste mi malo čas to potvrdili, je do sad neviđeno. Da, sigurno. Ove igre se ne održavaju slučajno u godini kada se održava i olimpijada, a govoreći o činjenici koliko ove godine sportova zastupljeno, odnosno ovaj primjer što ste rekli, mi ove godine imamo 27 sportova, olimpijskih, neolimpijskih, i tako reći neki novi sportova koji nisu do sada bili tradicionalni. Imamo oko 5000 učesnika, oko 60 zemalja koje su prijavile svoje nacionalne selekcije. Kažu u Rusiji, prije svega ministar sporta Ruske federacije, igre zemalja BRICS-a su novi projekat velikih razmjera koji pomaže jačanju prijateljskih veza između zemalja učesnica, pa i Republike Srpske, koja je također pozvana, a naši sportisti, kako sam obaviješten, se uveliko spremaju za ovaj planetarni sportski događaj. Da, kako su Rusi, ja mislim, kako je ministar Maticin u nekom trenutku nazvao, to su igre zemalja BRICS-a i zemlje i igre prijateljskih zemalja. Mislim da sam se dobro izrazio. Mi uveliko pripremamo našu nacionalnu selekciju, imaćemo delegaciju oko 80 osoba, što sportskih radnika, sportskih sportista, oko 60 sportista u gimnastici, judo, u plivanju, tenisu, karate, u stonom tenisu, također u novom sportu fidžital košarci i sigurno će biti imati svoje predstavnike naše nacionalne selekcije. Također imali smo još tri sporta u planu, ali jednostavno zbog određenih njihovih logističkih stvari u Rusiji, oni su morali otkazati učešće ekipama iz tih sportova. Fidžital košarka, o čemu se radi? Evo samo da ilustrujemo gledalcima. Da, nešto novo. Rusi su u Kazanju u prošlom događaju napravili stvarno neki medijski bum kada je reč o e-sportu i fidžitalu. Fidžital je neka nova vrsta sporta koja je krenula iz Kine u Rusiju, iz Rusije u ostatak svijeta, i to je neka vrsta kombinacije e-sporta i tradicionalnog sporta. Znači, rezultati se sabiraju iz obe discipline. Mislim da su Rusi u nekom trenutku prepoznali da dolazi do ogromne ekspanzije e-sporta, a nisu željeli da ugroze jednostavno tu fizičku spremu, tako reći, svojih sportista. Jednostavno, u nekom trenutku su to počeli kombinovati.
I to je ono što je bila osnova prošlog događaja koji nam je stigao iz Rusije. Prenosili smo i njega i bili šokirani onim, barem mi stariji koje je vjerovatno vrijeme malo pregazilo, pa nismo bili uopšte upoznati dokle se sve došlo u tom digitalnom svijetu, odnosno u toj kombinaciji fizičkog sporta, fizičke spreme i digitalizacije. Rusija je u tom trenutku stvarno napravila svjetski bum, gdje su privukli, jedna od reprezentacija bila je reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država i sigurno su bilo iz Francuske, Njemačke, čitave Europe, bez obzira na ovu aktualnu političku situaciju. Oni su pokazali time da su korak ispred ostatka Europe i ostatka svijeta, da mogu ugostiti ogroman broj sportista na tako dobro organizovanom događaju, gdje je stvarno sve bilo savršeno organizovano. Očekujete da će tako biti i u kazanju na igrama BRICS-a? Očekujemo da će biti i bolje. Znači, njima reper organizacije su olimpijske igre. Stvarno su ovaj događaj digli na stvarno visoki nivo i mi očekujemo da će to tamo fenomenalno izgledati. Pogotovo kada pogledamo države koje su se prijavile za učešće, možemo vjerovati da je Rusija napravila neku vrstu novih olimpijskih igara. Naravno, mislim da će ekipe biti potvrđene 2-3 dana prije samog otvaranja i tada ćemo vidjeti koliko je to masovno i koliko je veliko. Da, sad, što se tiče Međunarodnog olimpijskog komiteta i olimpijskih igara koje pominjete, ono što mogu da vidim u medijima i pročitam, nije im baš drago što se ove igre uopšte dešavaju, a da nisu pod njihovom. Gledajte, MOK je dao samo preporuku. Znači, bukvalno tako bi je naveo preporuku svojim članicama da ne dozvoli učešće reprezentativaca Rusije i Belorusije ili, ako će dozvoliti, da dozvoli pod postojećim uslovima. U nekom prvom talasu to je stvarno bilo rigorozno. Sada je to malo i olabavilo, da se tako izrazim. Neke članice poput UEFA dozvoljavaju nastupe pod zastavom, u dresovima, samo jednostavno ne dozvoljavaju na teritoriji Bjelorusije i Rusije. Pa vidimo, na primjer, reprezentaciju Bjelorusije koja igra po drugim državama. Igrala je neke reprezentativne utakmice i u Srbiji i u Hrvatskoj. Neke druge članice dozvoljavaju nastupe ruskim sportistima bez zastave, dok su neke skroz zabranili. A imamo, na primjer, situaciju sa boksom gdje je predsjednik Svjetske boksarske federacije Rus, koji je jako dosta sredstava pomoću sponzorske ugovore obezbijedio i jako ozbiljnu ulogu igra i na evropskom nivou, iako je ovakva politička situacija. Tako da mislim da je MOK u nekom trenutku izgubio snagu u ovom ratu, gubi polako bitku. Rusija je pokazala da može organizovati stvarno događaje na visokom nivou i mislim da će oni u ovom dijelu i nastaviti. Mislim da su se fokusirali na to i možemo samo vidjeti šta će u budućnosti napraviti. I da može animirati neke od najvećih zemalja svijeta, na ovim igrama pojavit će se, osim domaćina Rusije, predstavnici Brazila, Kine, Indije, Egipta, Irana, Saudijske Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Južne Afrike i Etiopije. Samo ove zemlje čine, pa ne znam koliko stotina miliona ljudi sa ove naše planete. Sukob Rusije i Ukrajine, Rusije i Zapada, je zapravo iznjedrio mnoge probleme u mnogim oblastima života, pa i sportu. Upravo je to ono o čemu ste malo čas govorili. Mnogim sportistima Rusije je zabranjeno da se takmiče na određenim takmičenjima, da uopšte učestvuju. Ljudi su izbacivani iz određenih komiteta i tako dalje. To je sada uslovilo na neki način stvaranje igara BRICS-a. Da. Bez obzira koliko neki na to negativno gledali i smatrali da tu dolazi na neki način do podjele u sportu, to je nešto što je neminovno i što će se desiti. Ja bih samo rekao, znači, sve ovo što se dešavalo i što se i dalje dešava, najveću štetu je donijelo sportistima, pogotovo mladim sportistima koji su trenutno u svojoj ekspanziji. Znači, mi smo imali nedavno situaciju plivačke reprezentacije
Rusije ovdje u Banja Luci. Mi smo im bili domaćini gdje oni, ovo im je prvi nastup znači od situacije sa Ukrajinom van Rusije. Prvi praktični izlazak. Da, oni su bili prinuđeni da uz neke nove metode dalje radi na razvoju znači svojih sportista i oni su jednostavno odlučili da sve te najbolje sportiste pokušaju dovesti u Rusiju. To je u ovom trenutku najbolje. I mislim da im to dobro uspijeva i mislim da će oni na tom kontu nastaviti i dalje raditi. Nama je čast, prvenstveno što smo pozvani na takav događaj, nama je čast što će naše nacionalne selekcije nastupiti na tako dobrom događaju i događaju koji se organizuje na tako visokom kvalitetu, spominjajući da mi u ovom trenutku ne kršimo nijedan zakon, nijedan propis, nijednu stvar koja sutra može neke naše sportiste ograničiti u daljoj svoje karijeri. To sam htio da vas pitam. Dakle, da li to može da utiče na dalji sportski život bilo koga, bilo da je pojedinac ili klub? Gledajte, pri samim pripremama, znači u razgovoru sa predsjednikom Dodikom, koji je predsjednik organizacijskog odbora za odlazak nacionalnih selekcija i sa predstavnicima Saveza i samim sportistima. Prvi uslov je naš bio da nijednog sportistu ne ugrozimo, to je da njihovu karijeru u daljem radu ne ugrozimo. Znači, ove reprezentacije koje idu tamo ne krše nijedan zakon, ne krše nijedno pravilo njihovih međunarodnih, evropskih i svjetskih asocijacija, a i naših ovdje asocijacija u Republici Srpskoj. Da, premijer je preuzeo, odnosno vlada, finansiranje odlaska. To je također dobra stvar. Predsjednik Dodik i institucije, ostale institucije, znači kabinet predsjednika Republike Srpske i ostale institucije će u svom dijelu učestvovati finansiranje samog odlaska. Oni su organizovali događaj na način da je tamo sve finansijski besplatno, da je sve plaćeno, da je sve organizovano, izuzev sportske opreme, određeni troškova prilikom odlaska, putovanja, avionskih karata i neki drugi stvari. Da, kakvo je stanje među sportistima, među klubovima koji se pripremaju za odlazak u Kazanj? Pretpostavljam da ste u kontaktu s njima. Pripremaju se? Pripremaju se ozbiljno. Mislim da su jako zainteresovani, jako željno iščekuju sami odlazak. Mi smo se više, tako reći, u zadnje vrijeme bavili logističkim stvarima zbog ove situacije. Situacija s avionskim kartama je toliko komplikovana toliko nerealna da je to nevjerovatno. Cijene su prilično skupe u odnosu na nekada prije, dok je to bilo prije situacije u Ukrajini. Cijena avionskog prevoza je strašno poskupila sa Rusijom, ograničeni su kapaciteti. Mi smo se dugo mučili da organizujemo sami odlazak svih sportista tamo. Koristit će različite linije, različite prevoznike, ali mogu potvrditi znači, da smo u zadnji ovaj naš medij tim koji juče prekuće rezervisao karte, sada obezbijedili svima mogućnost odlaska. Dakle, i to je riješeno? Da. Ima li još ikakvih problema i prepreka? Za sada ne. Znači, mi ćemo imati, pozivom gledalce, znači i RTS-a i ATV-a da prate. Mi ćemo imati iz novinarske ekipe tamo u Kazanju koje će prati naše sportiste. U saradnji sa Meč TV-om iz Rusije smo obezbijedili znači, direktan prijenos samog otvaranja i mečeva. Pozivam znači, vaše gledalce da prate vaš program i da navijaju za naše sportiste. Da, bit će to vrlo, vrlo zanimljivo, a i evo, bliži nam se, svega 15. dana je do toga. Da, znači prvi događaj nam je 10. znači narednog mjeseca, kada će svi ljudi koji dođu u park Mladen Stojanović znači da prisustvuju samoj promociji naše nacionalne reprezentacije, koja je za sada zakazana za 12. Možda ćemo je pomjeriti sat vremena prije ili posle, ali sigurno ćemo putem RTRS obavijesti naše građane kada će se to desiti. Oni 11. 12. putuju i mislim 13. čak da imamo prve sportiste na program. Da, počinju takmičenja, znači ona traju do 23. Da, imamo znači tenis, toni tenis i gimnastiku već 13. 6. Sve se završava 22. 6. kada slijedi
povratak naših sportista. Sjajno, ja sam siguran da do tog 10. odnosno do njihovog odlaska u Rusiju da ćemo i neke od njih ugostiti u jutarnjem programu. A vama hvala mnogo što ste došli evo da najavite taj veliki događaj. Dakle, igre BRICS-a u Kazanju od 12. do 23. juna. Iskreno se nadam da ćemo sve to prenositi i uživati se zajedno. Hvala puno vama za ovo gostovanje i hvala što su se vi i vaše kolege radili zajedno sa sportskim savezima i sportistima koji će putovati u Kazanj. Jasno. Hvala vam mnogo.